Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za 28. novembar. Pričamo o najvažnijim temama iz Pirota i Pirotskog okruga. Očekuje nas sajam pirotske peglane kobasice. U četvrtak počinje i prijava proizvođača. Opširnije u nastavku Hronike. Pričat ćemo o obrazovanju, dosta tema, pirotske škole aktivne, a osnovna škola Dušan Radović obeležava 59 godina rada i postojanja. Ostanite sa nama u narednih pola sata na početku Hronike najvažnije vesti. Počinju prijave za 11. sajam pirotske peglane kobasice. Koji su zaključci projekta o nevidljivom radu u domaćinstvu? Osnovna škola Dušan Radović obeležava 59 godina rada i postojanja. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav kasko osiguranje. Jedna od najvećih gastronomskih manifestacija u regionu, sajam pirotske peglane kobasice, biće održan 27. i 28. januara iduće godine. I 11. sajam održat će se u Hali Kej. Prijave za proizvođače peglane kobasice biće otvorene od 30. novembra do 15. decembra. Izlagači drugih proizvoda, vinarije, mlekari i destilerije za učešće na sajmu peglane kobasice mogu da se prijave od 15. do 28. decembra. Prijave su u prostorijama turističke organizacije Pirot u ulici Srpskih vladara 77 od ponedjeljka do petka od 8 do 16 sati i subotom od 9 do 13 sati. Predsjednik privremenog organa grada Pirota Vladan Vasić učestvovaće na 23. Beogradskom ekonomskom forumu u Beogradu. Ovaj tradicionalni skup predstavlja platformu za konstruktivan dijalog u izgradnji pravaca ka konkurentnijoj i inkluzivnijoj privredi Srbije i regiona. Vasić će biti učesnik panela javno i privatno finansiranje u sportu. Forum se organizuje u saradnji sa NALED-om danas i sutra. U toku je redovno održavanje analizatora na automatskoj stanici za merenje kvaliteta vazduha obaveštavaju iz gradske uprave Pirot. Zbog radova do 1. decembra nije moguće praćenje parametara sumpor dioksida i čestica za merenje kvaliteta vazduha. Radove realizuje ovlašćena laboratorija. Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje virtuelni sajam zapošljavanja koji se održava 30. novembra od 10 do 16 sati online. Na sajmu mogu da učestvuju nezaposleni bez obzira da li se nalaze na evidenciji NSZ-a ili ne, a posle registracije na sajtu www.nsz.virtuelnisajam.rs korisnici dobijaju lični nalog za budući pristup platformi. Pored mogućnosti da direktno razgovaraju sa poslodavcima, oni koji traže posao mogu da saznaju i kako da napišu radnu biografiju i da se direktno prijave za ponuđene poslove. Sajam se organizuje uz podršku Nemačke razvojne saradnje. A kompanija Leoni organizuje još jedan infodan u Pirotu sutra u Domu kulture sa početkom u 10 sati. Zainteresovani će imati priliku da dobiju informacije o mogućnostima za zaposlenje u ovoj kompaniji kao i da obave testiranje. Konferencijom u Pirotu Udruženje građana Ternipe završilo je šestomesečni projekat pod nazivom Nevidljivi rad u domaćinstvu, podsticaj ili prepreka za rodnu ravnopravnost koje finansira Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i GIZ.
Istraživanje u okviru projekta Nevidljivi ženski rad u domaćinstvu, podsticaj ili prepreka za rodnu ravnopravnost, kroz koje je anketirano 514 žena u online anketi i 70 žena kroz rad fokus grupa, dalo je konkretne rezultate i zaključke. Najpre, rušenje stereotipa da je rad u kući isključivo ženski rad i da je samo žena nadležna za poslove u kući, zatim smanjenje podela poslova na muške i ženske, odnosno izjednačavanje poslova što se tiče kućnog rada i naravno novčana naknada za nevidljivi kućni rad. Projekat je u proteklih 6 mjeseci realizovalo Udruženje građana Ternipe uz finansijsku podršku Saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i GIZ-a. I u prethodnih 6 mjeseci smo u stvari osnažili druge organizacije koje se bave ženskim pitanjima da zajedno sa nama istražujemo ovu važnu temu i radimo na rodnoj ravnopravnosti. Savjetnica u GIZ-u Marina Babović kaže za televiziju Pirot da se o ovoj temi i dalje slabo govori u Srbiji. Ovo je drugo istraživanje sprovedeno u našoj zemlji i pokazuje da je neplaćeni ženski rad tokom jednog dana 3 do 5 sati. Ako spojimo sa radnim vremenom, dolazimo do nekih 11 do 13 sati koje žena obavlja neplaćene kućne poslove. Ono što je interesantno, to je da nam ovakvi projekti u stvari daju priliku da mi planiramo aktivnosti kao Nemačka razvojna saradnja i da možemo da podržimo ne samo organizacije civilnog društva, već i lokalne samouprave u projektima koje oni osmisle. O tome koliko je ova tema bitna govori nam podatak i da je Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog osnovalo radnu grupu za izradu pravilnika o izračunavanju cene neplaćenog rada, što je naša država po zakonu i strategiji o rodnoj ravnopravnosti i u obavezi i očekujemo neke prve rezultate već u toku naredne godine. Zaključci su dobra osnova za neka nova istraživanja i smernice koje mogu biti osnova i nekih budućih strategija, istaknuto je na konferenciji. Ono što je za nas važno, mi jesmo održali jedan sastanak sa predstavnicima gradske uprave, odnosno sa odeljenjem za vanprivrednu delatnost, gde smo u stvari predočili sve ono što smo mi istražili i videli kao potrebe žena. Završnoj konferenciji prisustvovali su predstavnici institucija i nevladinog sektora. U nastavku hronike o obrazovanju, Osnovna škola Dušan Radović obeležava 59 godina rada i postojanja, organizovane su različite aktivnosti. Ovo je bila i prilika da đaci pokažu svoje talente. Dodeljene su nagrade učenicima, autorima najboljih radova na likovnom i literarnom konkursu. Poruke značaja životnih vrednosti kroz svoje radove o temi šta je besplatno, samo ono što je najlepše i najvažnije, šalju učenici osnovne škole Dušan Radović i u oči obeležavanja dana škole. U svom sastavu opisala sam neke od najvažnijih stvari kao što su ljubav, prijateljstvo, smeh i porodica. Pisala sam u pesmi kako treba svako dete da ima brata ili sestru, kako svako dete treba da voli drugo dete, da se igra sa tim detetom, da mu pomaže i da svako dete treba da se bavi nekim sportom. Dunja i Vera su među učenicima koji su nagrađeni za svoje radove na tematima organizovanim u školi, koja je ovih dana dobila i svoj moto. Savremena škola, korak ka boljoj budućnosti. Moto su zajednički, znači, formulisali i nastavnici, i roditelji, i đački parlament, odnosno učenici naše škole. Također, đački parlament sprovodi jednu humanitarnu akciju gde se sakuplja pribor koji ćemo odlučiti, kome ćemo već podeliti. Imali smo aktivnost i naših polaznika u osnovnom funkcionalnom obrazovanju odraslih. Oni su imali dramatizaciju tekstova ženske priče, znači shodno njihovim godinama. Takođe, to je tematika Dušana Radovića. Bilo je veoma zanimljivo. Zanimljivo je bilo i na večeri talenata koje su prikazali đaci. Sport, ples, muzika, recitovanje. Recitovaću Daj mi krila jedan krug, Vladimir Andrić. Ima neke lepe osobine u toj pesmi i kada sam tužna, vrati mi osmeh na lice. Mi ćemo danas da pevamo. A zašto ćete baš da pevate veliko? Pa zato pošto volimo da pevamo. Šta još volite osim pevanja? Fudbal, košarku. Da igramo fudbal, košarku i rukomet ponekad.
Pa to je kao neki ples. Zbog čega si se baš za to odlučila, recimo? Zato što mi se sviđa pesma i zanimljivo mi je. Sada sviram već 6 godina, sviram saksofon i večeras ćemo da sviramo srpske kamionče. Samire, koliko ti dugo sviraš i šta? Pa sviram synthesizer već 4 godine. Učenici se u školi Dušan Radović obrazuju već 59 godina. Uoči 29. novembra uvek se organizuju raznovrsne aktivnosti. Obeležavanje dana škole završava se svečanom akademijom koju je ove godine sa đacima pripremio profesor srpskog jezika i književnosti Miroljub Nikolić. Na završnoj konferenciji u Sarajevu u okviru projekta Super škole, Srednja stručna škola iz Pirota i Partnerska škola Metodi Mitevski Bricu iz Severne Makedonije izabrane su kao najbolji primjer dobre prakse učeničkih razmena. Pirotsku školu predstavljali su nastavnica sociologije sa pravima građana Dušica Golubović i učenik 3. razreda smera tehničar za polimere Zoran Alić. Program školske razmene na Zapadnom Balkanu finansiraju Evropska unija i Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj, a sprovode GIZ i organizacija RAJKO. Sa mnom je u studiju direktorka ove škole Marija Mejalković. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Hvala vama na pozivu. A ono što je novina u vašoj školi jeste prva međunarodna saradnja i to sa jednom školom iz Bugarske. Pa eto da kažemo na početku sa kojom školom ste počeli da sarađujete i šta će ta saradnja doprineti za vašu školu. Velika novost za našu školu i zaista jedna velika pozitivna promjena. Uspeli smo da uspostavimo međunarodnu saradnju sa Bugarskom, odnosno sa gradom Ćustendilom, sa njihovim čitalištem Bratstvo 1869. Zaista jedna institucija koja dugo godina postoji, koja ima tradiciju da se obrazuju učenici u različitim oblastima, ne samo iz muzike, nego i slikarstva, imaju dosta horova, zaista se bave muzikom, posvećeno rade sa decom i bila nam je čast da budemo eto, njihovi gosti 24. novembra i da zajednički održimo koncert njihovih polaznika i naših učenika. Ajde da kažemo, to je bio neki prvi kontakt uživo i vas, ali i đaka međusobno, pa kakvi su sada utisci? Jeste, ja sam bila, kako bismo uspostavili saradnju, bila sam u septembru tamo da ispitam opet uslove, da vidim kakvi su za saradnju, koliko potencijala imaju, zaista sam se sada oduševila i poželjela da uspostavimo tu saradnju. U oktobru smo potpisali sporazum o saradnji i o zajedničkim daljim aktivnostima i sada po njihovom pozivu gostovali smo kod njih i vratili smo se sa toliko puno pozitivnih utisaka. I nastavnici koji su pratili svoju decu na tom putovanju i učenici koji su bili zaista su prezadovoljni. Naišli smo na jedan predivan doček s njihove strane, koncert je bio izvanredan, imaju jako lepu salu za rad, za koncerte. Dočekali su nas i visoki predstavnici grada, bio je njihov gradonačelnik, predsjednik skupštine, direktor ustanove, zaista jedan lep, srdačan prijem i vidim da se i oni raduju toj saradnji. I pretpostavljam i negdje je očigledno da taj koncert bude sada i ogledalo toga što se radi u našoj, ali i u njihovoj školi, pa kako je taj program izgledao? Lepo je bilo, mi smo zapravo i htjeli da kroz tu saradnju pokažemo koliko naša škola ima potencijala. Ovog puta smo poveli učenike iz Dimitrovgrada, njih 7 i 4 učenika iz Pirota. To su bili učenici sa odseka klavir, violina i harmonika. A kod njih su nastupili učenici sa odseka također klavir, violina, harmonika, klarinet i imali su jako lep impozantan hor. Dakle, i oni imaju neke odseke koji ne postoje za sada u našoj školi ovdje u Pirotu. Eto, pomenuli ste klarinet, to je recimo... Jeste, imaju klarinet, to je za nas eto, jedna novina. Bilo bi lepo da se u našoj školi uvede takav odsek ukoliko bi bilo interesovanja. Zatim imaju jazz sekciju. Imaju tradicionalnu muziku, tradicionalan hor. Oni zapravo neguju i klasičnu muziku, ali i svoju tradicionalnu. I kroz pevanje i kroz muziku. Tako da su nam i tu na koncertu pokazali kako izvode učenici dela klasične muzike, ali i svoju tradicionalnu.
Dakle, mogućnosti za saradnju su svakako velike i mogu da se prožimaju ova dva naša obrazovna sistema upravo na dobrobit dece. Jeste, jeste, ima puno mogućnosti za dalju saradnju. Kažem, ovo ipak bio tek početak saradnje, išli smo tamo na jedan dan, deca su imala prilike da obiđu i kulturno-istorijske znamenitosti grada, da upoznaju tu njihovu kulturu, tradiciju i grad. Sljedeća saradnja bi trebalo možda da traje i dva dana kako bismo više toga uradili. U planu su neke zajedničke aktivnosti poput kvizova znanja, zatim master klasova za učenike, za nastavnike. Jedna lepa razmena iskustava, razmena znanja, a na taj način su i naši učenici bili pravi ambasadori ne samo Pirota i Dimitrovgrada, već i Srbije. Da. Osim Pirota i Dimitrovgrada, vi imate izdvojeno odeljenje i u Babušnici, skoro 200 učenika imate u ovoj školskoj godini i znam kada smo pričali negde u junu da je bilo i tekako veliko interesovanje za upis prvaka. Kako funkcioniše škola, evo, od početka ove školske godine? Jeste, ove godine imamo gotovo 200 učenika, 110 je od toga u Pirotu. Nastava se odvija individualno za instrumente, grupno za nastavu solfeđa, za nastavu hora i za nastavu teorije muzike. Za sada se neometano odvija i u Babušnici, i u Dimitrovgradu, i u Pirotu, a u toku su pripreme za novogodišnje koncerte koji nam predstoje u drugoj polovini decembra. I to je tradicija? Jeste, jeste, to su tradicionalni koncerti na veliko zadovoljstvo publike. Da, uvek je puna sala kada su i vaše. Jeste, vole i deca i vole tu pozitivnu atmosferu, a i publika je već navikla na te naše koncerte i zaista uživanje za sve. Da, pričat ćemo detaljnije o tome u narednim nedeljama, ali samo na kratko da se osvrnemo na kraju još jednom na ovu međunarodnu saradnju. Pomenuste da i oni tamo imaju hor, imate i vi ovdje, i osim tih individualnih časova negde edukujete decu i za nastup u orkestru ili horu. Koliko je to značajno zapravo za muzičko obrazovanje? Jeste, kroz nastavu i kroz te javne nastupe se učenik priprema i da nastupi pred publikom bez treme, da razvija samopouzdanje, što je u tom smislu, pored muzičkog obrazovanja koje škola nudi, jako bitno za lični razvoj učenika, celokupni razvoj učenika. Samim tim, kada dolazi na nastavu u muzičku školu, drugačije razvija svoje moždane vijuge, drugačiji pristup rešavanju problema ima, tako da imamo dosta učenika koji su dobri i matematičari i razvijaju tu logiku i logičko razmišljanje, ali i ta psihološka strana kod učenika nam je jako bitna, pa smo imali decu koja su recimo stidljiva, povučena, jako zatvorena, međutim kroz javne nastupe, kroz mogućnost da se pojave pred publikom, da se pojave pred kamerama, oni su razvili to samopouzdanje, stekli, zatim stiču poverenje jedno u drugo, jer kada sviraju zajedno moraju da osluškuju i one druge pored sebe i zaista jedan celokupan razvoj se nudi kroz muzičko obrazovanje. Da, tome će svakako doprineti ova međunarodna saradnja prva za vašu školu. Hvala mnogo na svim ovim. Sigurno. Hvala i vama. Hvala na svim informacijama. U galeriji Čedomir Krstić, pored godišnje izložbe udruženja Pirgos Art i izložbe odlikovanja Muzeja Ponišavlja, 30. novembra i 1. decembra posetioci će moći da prate smotru nagrađenih dokumentarnih filmova pirotskih medijskih stvaralaca. Gradska organizacija penzionera Pirota uz podršku grada Pirota u četvrtak 30. novembra i petak 1. decembra u galeriji Čedomir Krstić organizuje smotru nagrađenih dokumentarnih filmova pirotskih medijskih stvaralaca. Odlučili smo se da organizujemo jednu ovakvu manifestaciju jer želimo da prikažemo široj javnosti izuzetno stvarenja medijskih radnika našeg grada, kaže za televiziju Pirot Zoran Colić, član gradske organizacije penzionera Pirota i dugogodišnji medijski radnik. Da spojimo kulturu na jedan širi način, odnosno da svi naši nagrađeni širom naše zemlje filmovi, odnosno dokumentarni filmovi, vidimo i mi u Pirotu, one se prikažu jednom na vašoj televiziji, jednom na onoj drugoj televiziji i nekako to sve padne u zaborav. Znamo da su filmovi izvanredni, da su jako, jako dobri, i mislim da su autori stvarno to zaslužili da se nađu na ovakvoj smotri.
Dodaje da će se ovom prilikom prikazivati žanrovski različiti filmovi, istorijski dokumentarci, filmovi koji promovišu pirotski govor i vrednosti pirotskog kraja, do avanturističkih i planinarskih filmova. Na spisku su i dokumentarci i reportaže televizije Pirot. Početna ideja organizatora je bila nešto drugačija, da ovo bude festival koji će promovisati ovu vrstu umetničkog stvaralaštva. Ove godine smo zakasnili jer su za festival ipak treba veća organizacija, i stručni ljudi od nas, kad to kažem, mislim na reditelje, režisere, filmske kritičare i tako dalje, da mogu da dođu da otvorimo jednu tribinu gde bi se to sve usaglasilo, kako praviti projekte, kako praviti filmove, a da ne oseti vaš posao tamo dnevne informativne emisije i tako dalje. Svi zainteresovani program smotre dokumentarnih filmova pirotskih stvaralaca mogu da prate 30. novembra i 1. decembra od 10 do 12 i od 17 do 19 sati u galeriji Čedomir Krstić. Ovom lepom slikom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Doviđenja.